Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Dobrodošli na još jednu u nizu tribina koje su posvećene evropskim temama. Ja sam Jelena Todorović-Lazić, a danas ću vam govoriti o stanju u oblasti životne sredine i klimatskih promjena u Srbiji trenutno. Dakle, jedna vrlo interesantna tema, da kažem, nadasve aktuelna, ne samo zbog toga što je to poglavlje konačno otvoreno, već zato što je to jedno od najznačajnijih poglavlja i zato što je ta tema pravo na zdravu životnu sredinu jedno od najznačajnijih i najvažnijih ljudskih prava, nove generacije ljudskih prava. Dakle, životna sredina i klimatske promjene su se nekad nalazile u poglavlju 27, kada govorimo o ovim EU poglavljima. To poglavlje 27 je nakon usvajanja nove metodologije dospelo u klaster 4. Klaster 4 se zove Zelena agenda i održiva povezanost i u njemu se, pored bivšeg poglavlja 27, nalaze još tri poglavlja. To su poglavlje 14, transportna politika, poglavlje 15, energetika i poglavlje 21, transevropske mreže. Ove tri politike, odnosno ova tri poglavlja, su najdirektnije povezana sa životnom sredinom, odnosno sa zaštitom životne sredine. Premda možemo da kažemo da je životna sredina povezana i utiče na gotovo sve javne politike koje bi vam pale na pamet. Dakle, to je jedna od onih politika koja je umrežena i povezana sa svim ostalim postojećim javnim politikama. A ove tri su, kažem, kod njih se najdirektnije vidi ta povezanost. Kada govorimo o tom usaglašavanju sa evropskim standardima koji se nalaze u ovom poglavlju 27 i u samom klasteru 4, mi najčešće mislimo da se to misli na usvajanje propisa. I to je jedno, da kažem, pogrešno tumačenje, zato što je usvajanje propisa i usklađivanje propisa samo jedan od elemenata evropeizacije politike zaštite životne sredine, odnosno usklađivanja nacionalne srpske politike zaštite životne sredine sa evropskom politikom zaštite životne sredine. Dakle, ta evropeizacija se može shvatiti u nešto širem smislu. Dakle, prva stvar i osnovna, naravno, moraju da se usvoje propisi, to su zapravo instrumenti, ali pored instrumenata, odnosno propisa, imamo i neke druge nivoe usklađivanja. Šta je to što treba pomenuti? Treba da imamo i aktere, i pritom i vladine i nevladine, reći ću nešto kasnije, malo detaljnije o tome, a također treba da imamo i neke nove, drugačije načine donošenja odluka, odnosno propisa u toj konkretnoj oblasti. Dakle, to je jedna šira slika koja nam govori da moramo da evropeiziramo propise, aktere i način donošenja odluka. Ne samo, kažem, kao što se pogrešno misli, da je suština u propisima. Kada je reč o akterima, koje to aktere imamo? Imamo, kažem, vladine i nevladine aktere. Kod vladinih aktera radi se o administrativnim i pravosudnim kapacitetima. Dakle, administrativni i pravosudni kapaciteti na svim nivoima, kako na državnom, na centralnom, tako i na regionalnom, tako i na lokalnom. U našem slučaju nemamo regionalni nivo, ali da postoji regionalni nivo, mislilo bi se i na regionalni nivo. Dakle, pored vladinih ovih pomenutih kapaciteta jednih i drugih na svim nivoima, imamo i nevladine kapacitete. Koji su to nevladine kapaciteti? To su ekološke nevladine organizacije najpre. Zatim tu su ekološki pokreti. Videli smo prošle godine u Srbiji da smo zabeležili bujanje takozvanih tih ekoloških pokreta. Takođe i političke partije koje se bave ekologijom, i tu smo zabeležili određenu vrstu, da kažem, bujanja u sektoru ekologije. Dakle, to je drugi segment ove evropeizacije politike zaštite životne sredine. Treći segment jeste, rekla sam, načini, odnosno mehanizmi donošenja odluka, to jest propisa. E tu već, kad to kažemo, misli se na jedan participativni način donošenja propisa, gde je javnost u svakom trenutku uključena u formulaciju do trenutka usvajanja tih propisa. I to je nešto što u čemu naša zemlja prilično zaostaje, ne mislim samo na oblast životne sredine, dakle, uopšte na oblast kreiranja javnih politika, taj participativni način nam je nekako, nije blizak ovoj političkoj kulturi
da kažem, ne postoji njegovo izraženo nasljeđe u administrativnom smislu, pa možemo da kažemo da malo kuburimo sa tim. Ovako jedna gruba ocena, dakle, ako analiziramo ove instrumente, aktere i načine, dakle, po pitanju instrumenata, odnosno propisa, imamo najviši nivo usklađenosti sa, najveći stepen usklađenosti sa tom evropskom politikom zaštite životne sredine. Dakle, usvojen je najveći broj propisa. Jako mali broj propisa postoji u okviru tog korpusa koji je usvojen, koji nije Srbija usvojila. Imamo tu neke druge probleme, o tome ćemo posle, zašto se ti propisi ne primenjuju. U ovom drugom delu gde su akteri, e pa tu imamo podeljeno. Dakle, nekih aktera imamo, nekih nemamo dovoljno, neki baš ne rade ono što bi trebalo da rade, ali da kažemo da je podeljeno. Dakle, evropeizacija je podeljena. E, kod ovih načina i mehanizama donošenja odluka, tu je recimo jedan priličan, kao što sam rekla, malo pre za ostatak. Dakle, ovako grubo izgleda politika životne sredine u Srbiji u skladu sa, ako ju poredimo, sa evropskom politikom životne sredine. Ono što je suština, što je veća razlika između te evropske politike zaštite životne sredine i nacionalne politike zaštite životne sredine, to je veći pritisak, adaptivni, takozvani adaptivni pritisak koji jedna država ima u tom procesu usklađivanja, odnosno evropeizovanja svoje određene javne politike. U ovom slučaju je to neslaganje, odnosno kako se ta reč često interpretira iz engleskog govornog područja, misfit, znači, je ogroman u slučaju, bio ogroman u slučaju Srbije pre nego što se započelo sa usklađivanjem u ovoj oblasti, tako da je i taj sam pritisak mnogo veći nego u nekim drugim državama, konkretno nego u državama, baltičkim državama. Dakle, neke države su već bile na nekom višem nivou usklađenosti sa evropskom politikom, pa samim tim imaju manji adaptivni pritisak. Kakvi su ti propisi koji se donose u oblasti zaštite životne sredine na evropskom nivou? To su najčešće direktive. Šta to znači? Znači da su to propisi koji donose neke opšte smernice. Dakle, postoji pravilo od do. Dakle, to nisu eksplicitna pravila, već svaka država se prilagođava u tom domenu. Naravno, postoje države koje država može još da primeni strožije kriterijume u odnosu na one koje direktiva propisuje, ali se to vrlo retko dešava. Konkretno, ta mogućnost važi za države, pre svega skandinavske države i druge neke države koje, evropske države koje već su imale dosta razvijenije standarde, pa prosto nema svrhe da one svoje standarde spuštaju, već nastavljaju da održavaju te standarde na nešto višem nivou nego što to same direktive propisuju. Kao što sam pomenula na početku, krajem decembra prošle godine konačno je započeti su pregovori u ovoj oblasti, dakle to poglavlje 27 je konačno otvoreno, odnosno klaster 4 je konačno otvoren. Kažem, to je trenutak koji je toliko dugo iščekivan, posebno, evo na ličnom primjeru, dakle pre nego što sam počela da pišem doktorat, pre 2013. godine se govorilo o tome da evo još malo samo što nismo otvorili to poglavlje, a recimo da je to otvaranje potrajalo nekih 10 godina kasnije. E sad, sama suština da je to poglavlje, odnosno taj klaster otvoren, je dobar znak i to je jedna vrlo korisna stvar. Međutim, to je zapravo više vetar u leđa nego što je ima konkretnih, da kažem, ne koristi, nego koliko to zaista ima neke posljedice po promenjenu politiku životne sredine Srbije. U kom smislu? U smislu da je to jedno najkompleksnije od svih poglavlja, dakle ima više od 200 propisa, najskuplje od svih poglavlja, to sam više puta isticala na ovim tribinama, dakle u kontekstu Srbije je procenjena količina, odnosno visina troškova za usklađivanje u ovoj oblasti je 10 do 15 milijardi evra. Dakle, put do konačnog usklađivanja je jako dugačak. Ovo je dobar znak, ovo je dobar početak, ali toliko toga još tu ima da se uradi da bi se politika zaštite životne sredine evropeizirala, odnosno uskladila sa evropskom politikom zaštite životne sredine. Naravno, nakon tog otvaranja pregovora, Srbije je dostavljena i zajednička pregovaračka pozicija Evropske unije za poglavlje 27, odnosno za klaster 4. I šta sadrži ta pregovaračka pozicija? Ona sadrži neka merila
I to konkretno ima 8 merila da bi se ovo pregovori u ovom poglavlju zatvorili. Ta privremena merila su, da kažemo, novina nakon pristupanja Hrvatske, odnosno u slučaju Hrvatske pre njenog pristupanja su prvi put primenjena ta privremena merila za otvaranje tokom pregovora i za zatvaranje pregovora. Zašto su ona uvedena? Uvedena su zato što se prethodni pristup prema Bugarskoj, Rumuniji, a i ranije i prema Poljskoj, Mađarskoj i nekim drugim državama nije pokazao delotvornim u smislu da su te države i više godina nakon pridruživanja, odnosno pristupanja, imale ozbiljne probleme u sektoru, u pojedinim sektorima u okviru zaštite životne sredine i samim tim su dali povratnu informaciju Briselu da se tu nešto mora promeniti, da prosto troškovi, šteta je veća od koristi. Dakle, zato su oni u slučaju Hrvatske uveli privremena merila. A također još jedna nova stvar koja je uvedena u slučaju Hrvatske, a koja će sada u slučaju ostalih država biti podignuta na još jedan, da kažem, strožiji i viši nivo, a to je ta neka tranzicioni periodi, periodi u kojima su države dobijale mogućnost da imaju, na primjer, 5 do 10 godina, 15 godina, da se nakon stupanja u članstvo dodatno usklade sa nekim od propisa koji su relativno, da kažem, strožiji i skuplji za te njihove države. Tih tradicionalnih perioda je sve manje. Dakle, ove države iz 2004. i 2007. su značajan broj tih tradicionalnih perioda dobijale. Međutim, kažem, u slučaju Srbije, ako bi dobila i 7, to bi bilo čak, mislim, bila bi puna kapa čak i ako bi 7 tih tradicionalnih perioda dobila. Evropska unija je naravno jedan od glavnih i najveći donator u oblasti bespovratne pomoći za zaštitu životne sredine koje je Srbiji dodelila, dakle, tokom poslednjih 12 godina. Taj iznos je nešto preko 400 miliona, a ukupno za ceo klaster 4 je preko 800 miliona. Dakle, Unija definitivno dosta ulaže u... Međutim, to videli smo da nije dovoljno. Dakle, mora država i sama da napravi izvore finansiranja za tu oblast, a mora da se dođe do nekih drugih izvora finansiranja. Kad je reč o poglavlju 27, ono u sebi ima nekoliko vertikalnih oblasti i jednu horizontalnu oblast. Dakle, sastoji se iz određenih elemenata. Prvi deo je ono što se zove horizontalno zakonodavstvo. Šta je to horizontalno zakonodavstvo? To je ono što je, da kažem, preduslov za primjenu zakona u svim ostalim sektorskim oblastima koje ću nešto kasnije pomenuti. To je ono što je... Kada se kaže horizontalno zakonodavstvo, to je u ovom slučaju procesno zakonodavstvo. Zakonodavstvo koje uređuje određene procese koji su obavezni da se primene u svakom od ovih drugih oblasti, u oblasti upravljanja otpadom, u oblasti zaštite vode, vazduha, buke, hemikalija. Dakle, to je suština horizontalnog zakonodavstva. Pored horizontalnog zakonodavstva imamo, kažem, još određene sektore, odnosno vertikalne oblasti. To su kvalitet vazduha, zatim upravljanje otpadom, kvalitet vode, zaštita prirode, industrijsko zagađenje i procena rizika, hemikalije, buka, civilna zaštita i klimatske promjene. Dakle, tako izgleda poglavlje 27 podeljeno na delove. Kakvo je trenutno stanje u svakoj od ovih pojedinačnih oblasti u Srbiji? Pa, recimo da Evropska komisija je poslednji put ocenila da je to jedan izvestan nivo pripremljenosti. E sad, oni koji češće prate ove tribine znaju da komisija ima jedan specifičan birokratski jezik i da ona koristi termine ograničen napredak, izvestan napredak, izvestan nivo pripremljenosti. Dakle, to nisu jasne formulacije u smislu dobro i loše, nego su neke nijanse koje se koriste samo na tom birokratskom nivou. Dakle, izvestan nivo pripremljenosti jeste zabeležen, ne bi bilo otvoreno poglavlje, odnosno klaster, da toga nema. Šta je ono ključno što je ispunjeno da bi se otvorilo poglavlje, jeste da je usvojen konačno, posle mnogo godina čekanja, zakon o klimatskim promjenama. I to je ta stvar koja ispunjava ovaj izvestan nivo pripremljenosti. Uopšteno gledano je ograničen napredak, jer sve primedbe koje Evropska komisija iz godine u godinu stavlja za oblast 27 i dalje važe. Dakle,
Zato kažem, dobro je što je otvoren klaster 4, ali mnogo posla i mnogo rada čeka Srbiju u narednim, da kažemo, desetinama godina. Bez obzira da li ona postala članica ili ne, prosto minimalni standardi u oblasti životne sredine su neophodni za funkcionisanje bilo koje države, bila ona članica Evropske unije ili ne. Ono što je jedna od zamerki Evropske komisije jeste da, odnosno jedna od prvih zamerki, jeste da nešto što je predviđeno još ranijim zakonodavstvom, dakle onim zakonodavstvom koje je, imamo nekad dva talasa usvajanja zakona u oblasti životne sredine, prvi talas je bio 2009. godine. Tada je najveći broj propisa u ovoj oblasti usvojen. Tada je zapravo usvojeni propis po kome se osniva zeleni fond kao fond koji bi finansirao životnu sredinu, odnosno sve projekte u vezi sa životnom sredinom u Srbiji. Međutim, kao što to vrlo često biva u Srbiji, taj fond nije ispunio svoju svrhu i prestao je sa radom zato što se novac nije trošio namenski samo za projekte u vezi sa životnom sredinom. I nekoliko godina imamo prazan hod, znači jedan je zatvoren, pa je sada u procesu osnivanja novi zeleni fond. A zeleni fond je apsolutno nešto što je nužno da postoji u bilo kojoj državi za, kažem, finansiranje svega onog što se odnosi na zaštitu životne sredine. Ono što je druga stvar što je potrebno jeste delotvorno institucionalno uređenje da bi se poboljšalo strateško planiranje, sufinansiranje i upravljanje investicijama u oblast životne sredine. Takođe, veliki dugoročni industrijski investicioni projekti moraju da budu u skladu sa najvišim standardima u oblasti Evropske unije u oblasti životne sredine. Kažem, u oblasti horizontalnog zakonodavstva Srbija je postigla visok nivo pripremljenosti, u smislu usvojila je sve propise koji se nalaze u toj, sve procesne propise koje se nalaze u toj oblasti. Koji su to propisi? To su direktiva o proceni uticaja na životnu sredinu, direktiva o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu i direktiva o konvencija o uključenosti javnosti. Kažem, uopšteno posmatrano, Srbija treba da popravi svoje administrativne i pravosudne kapacitete na centralnom i lokalnom nivou, kažem, uključujući i inspekcije i pravosudne organe. Takođe je neophodno uskladiti neke propise koji se odnose na procenu uticaja na životnu sredinu i obezbediti njihovu usklađenost sa nekim važnim zakonima koji su s njim povezani, posebno o zakonu o planiranju i izgradnji. Takođe treba da se poboljša uticaj, sprovođenje procena uticaja, znači ne samo da se usvoji još po neki propis, nego da se poboljša i sprovođenje procene uticaja na životnu sredinu i da se još više obavljaju strateške procene uticaja, znači to su ove dva propisa, na životnu sredinu za sve planove i programe. Konkretno, ovde se misli na projekat Jadar, gde se vlada početkom 2021. obavezala da će poštovati u ovom projektu najviše standarde u oblasti životne sredine i da će se obaviti strateška procena uticaja, ali videli smo da do kraja 2021. a i, kažem, i ove godine, da je nešto baš i nije dobro u toj proceni uticaja i da je morao da se doradi, da se vrati na doradu taj plan o proceni uticaja na životnu sredinu. Dakle, takvi projekti, to su projekti od ogromne važnosti i od ogromnog uticaja na životnu sredinu i za njih, upravo za njih, ali ne samo za njih, treba da se dobro odradi, da se primeni ovo horizontalno zakonodavstvo i da se odradi dobra procena uticaja na njihov uticaj na životnu sredinu. Takođe, ono što je još jedan od elemenata horizontalnog zakonodavstva jeste da mora da se obezbedi odgovornost za životnu sredinu, odnosno da se primenjuju propisi koji se odnose na odgovornost za životnu sredinu i krivično pravo u oblasti životne sredine. E tu takođe imamo i manjak kadrova i manjak primenjenih propisa u praksi. Takođe u oblasti horizontalnog zakonodavstva se nalazi i ono što sam rekla malo pre, načini i mehanizmi donošenja odluka, to jest konsultacije i učešće javnosti. Kvalitet tih javnih konsultacija se posebno pogoršao tokom pandemije, ali ni pre pandemije on nije bio na nekom zavidno visokom nivou. Međutim, Evropska unija često naglašava upravo značaj uključenosti javnosti u odlučivanju u skladu sa tekovinama EU i u skladu sa onom konvencijom koja je, kažem, poznata kao Arhuska konvencija, koja je doneta 2012. godine. To je konvencija o dostupnosti informacija, učešću javnosti u donošenju odluka i pravu na pravnu zaštitu u pitanjima životne sredine.
Dakle, kao što vidite, ono što nam je preduslov za primjenu zakona u ostalim vertikalnim oblastima i nije baš najsjajnije, odnosno usvojeno je, ali ne primenjuje se baš najbolje u praksi. Prva oblast vertikalnog zakonodavstva jeste oblast kvaliteta vazduha i tu je, da kažem, Srbija postigla jedan visok nivo, dobar nivo usklađenosti sa pravnim tekovinama EU. Međutim, ona mora da popravi sprovođenje propisa koji se odnose na planove kvaliteta vazduha za velike gradove, takođe i da se poboljša način na koji se vrši monitoring kvaliteta vazduha u gradovima. Naravno, u njoj konstatuju neke dobre stvari, a to je da su planovi za najveće gradove su uspostavljeni i dostavljeni, ali da njima i dalje treba raditi, jer u pojedinim gradovima takođe se i dalje nalazi, se često sreće situacija da je zagađenje vazduha preko tih postavljenih graničnih vrednosti. Kada je reč o upravljanju otpadom, to je oblast u kojoj, da kažem, imamo dobar nivo usklađenosti i to je oblast koja je takođe započela 2009. godine, to usklađivanje je započelo 2009. godine. Međutim, samo sprovođenje je i dalje u ranoj fazi, iako je ovo, kažem, propisi koji su doneti još pre više od 10 godina, ipak praksa je zatajila. Naravno, Srbija je uz pomoć Europske unije izgradila nacionalni program, odnosno strategiju za upravljanje otpadom, nacionalnu strategiju za upravljanje otpadnim muljem. Takođe treba da se izrade još neki drugi dodatni ekonomski instrumenti za posebne tokove otpada. I Srbija, naravno, vidjet ćete nešto kasnije, kad ću dati neke konkretne podatke, mora još dosta da radi na tome da se neuslovne deponije brže zatvaraju, da se ulaže u razvrstavanje i reciklažu otpada, ali, kažem, o tome u drugom delu današnje tribine. Kada je reč o trećoj oblasti, oblasti kvaliteta vode, tu imamo, da kažem, umeren nivo usklađenosti sa evropskim propisima. Zašto? Zato što su nama i dalje neprečišćeni kanalizacioni mulj i otpadne vode i dalje glavni izvor zagađenja vode, odnosno zagađenja naših reka. Zato Srbija mora da intenzivira napore u ovoj oblasti i da ojača administrativne kapacitete. Takođe, mora da se rigoroznije pristupi problemu zagađenja reka, uključujući i one koje su prekogranične, poput Dunava, Drine, Peka i Dragovištice. U sledećoj oblasti, oblast zaštite prirode, imamo, da kažem, nešto veći nivo usklađenosti, a posebno nakon izmene zakona o zaštiti prirode. I ranije su još, kažem, bile ove dve direktive o staništima i divljim pticama usvojene, ali ovaj izmenjeni zakon o zaštiti prirode nam donosi neke bolje uslove u ovoj oblasti. Takođe je i ubrzan rad na utvrđivanju područja u okviru mreže Natura 2000. I ono što je problem jeste što je ovde, naravno, kao i u svim ostalim oblastima, ovim vertikalnim oblastima, nedostaju kapaciteti, tako da i institucionalni i ljudski kapaciteti, odnosno administrativni, posebno u pogledu sprovođenja i trgovine divljim životinjama. Ono što je pohvalno u ovoj oblasti i pozitivno jeste što je zabrana izgradnje mini hidroelektrana u zaštićenim područjima, ipak eto ima nekih pomaka, da kažem, u toj oblasti zaštite prirode. Sledeća oblast jeste oblast u kojoj nema baš nekog značajnog pomaka i koja je u početku svoje, da kažemo, evropeizacije. To je oblast industrijskog zagađenja i upravljanja rizikom. To usklađivanje je, kažem, u ranoj fazi, posebno kada je reč o direktivi o industrijskim emisijama. Zašto je to, što je tu problematično u toj direktivi, jeste što se nacionalni plan Srbije za smanjenje emisija, tih industrijskih emisija, ne odnosi na sumpor dioksid i prašinu. A sumpor dioksid je zapravo jedan od najvećih problema Srbije, upravo zato što je termoelektrana Kostolac B najveći evropski zagađivač sumpor dioksidom. Dakle, plan za smanjenje emisija bez sumpor dioksida praktično je kao da nije usvojen plan. Dakle, zato kažem da je ova oblast u samom svom začetku i u njoj baš
predstoji jedan predugačak put. Takođe, drugi element ove oblasti jeste inspekcijski nadzor. Inspekcijski nadzor, naravno, je, kao što sam pomenula na početku, na svim nivoima u problemu. Dakle, i na republičkom, i na lokalnom nivou, i u svim oblastima gde inspekcija treba da se sprovodi, a odnosi se na životnu sredinu. Ono što je takođe problematično jeste da Srbija mora da poveća kapacitete za izdavanje integrisanih dozvola. Kakve su to dozvole? To su dozvole koje se daju firmama, odnosno preduzećima koja zagađuju životnu sredinu, dozvole koliko smeju da zagade životnu sredinu. Ako prekorače to dozvoljeno zagađenje, one naravno moraju da plate određenu kaznu koja bi dalje išla u zeleni fond, ali vidite da tu zapravo mnogo toga u tom celom krugu ne štima. Dakle, daleko smo od primjene principa zagađivač plaća u slučaju Srbije. Sljedeća oblast jeste oblast hemikalija i u njoj je postignut jedan zadovoljavajući visok nivo usklađenosti. Međutim, poslednje dve godine možemo da kažemo da se stagnira u toj oblasti i da je to još jedna od oblasti u kojoj mora da se ojačaju administrativni kapaciteti za sprovođenje propisa. Takođe, u oblasti buke, koja je sljedeća oblast, je dobar nivo usklađenosti. Međutim, sprovođenje je takođe u ranoj fazi. Treba da se, naravno, poprave administrativni kapaciteti za izradu strateških akcionih planova za zaštitu od buke. Tako da i u ovoj oblasti, da kažem, da je slična situacija kao i u drugim. Takođe, civilna zaštita, sljedeća oblast, tu je Srbija umereno pripremljena. Ono što je problem jeste što nije postignut napredak u izradi strategije smanjenja rizika od katastrofa, pa nam se vrlo lako može dogoditi da imamo neke nove poplave i 10 godina nakon poslednjih, a da se ništa suštinski nije promenilo u tim načinu upravljanja takvim situacijama, odnosno sprečavanju dolaska do takvih novih situacija. Takođe, došli smo do poslednje oblasti, oblast klimatskih promjena. Dakle, rekli smo da je to izvestan nivo, to znači to da je samo usvojen zakon o klimatskim promjenama i gotovo ništa više. Dakle, u toj oblasti smo, da kažem, najmanje odmakli od svih ovih pobrojenih oblasti. Treba dosta više raditi na tome da se klimatsko delovanje integriše u sve ostale sektore. Takođe, treba razmotriti utvrđivanje datuma kada će se postepeno ukinuti ugalj kao način za ispunjenje obaveza ne samo prema poglavlju 27 i ne samo prema poglavlju 15 gde je energetika, već i prema propisima energetske zajednice čija je Srbija članica i obaveza koje je Srbija preuzela s tim u vezi. Takođe, ono što je problematično u oblasti klimatskih promjena jeste što zakonodavstvo koje se odnosi na monitoring emisija gasova sa efektom staklene bašte, na njihovo izveštavanje i verifikaciju, tek treba da se uskladi sa evropskim sistemom za trgovinu emisionim jedinicama i sa evropskim propisima. Takođe, Srbija mora da i u ovoj oblasti uvede nove administrativne kapacitete i tehničke kapacitete da bi se ubrzo prelazak na zelenu energiju. E sad, pojedinačno bih rekla o nekim sektorima kakva je trenutna situacija, dakle ne o svima, ali samo o nekim koji su najreprezentativniji. Najpre nešto u upravljanju otpadom trenutno. Dakle, ove godine u januaru je usvojen 10-godišnji program upravljanja otpadom u Srbiji. To je, ja mislim, treći po redu program od kada se uopšte bavimo usklađivanjem propisa. Ono što je suština tog programa jeste da se utvrđuju strateški ciljevi, naravno, i načela kako bi se unapredio postojeći sistem. I glavna stvar, glavni zadatak je poveren, naravno, lokalnim samoupravama koje moraju najpre da identifikuju probleme, jer se ovi propisi u vezi sa životnom sredinom primenjuju subsidijarno, odnosno na lokalnom nivou. Oni se usvajaju na evropskom nivou, ali se primenjuju na nivou koji je najbliži građanima, a to je njihov lokalni nivo, nivo lokalnih samouprava. Prosječan obuhvat komunalnog otpada, odnosno sakupljanja komunalnog otpada u Srbiji 2020. godine bio je 86,4%, naravno pokrivenost mora biti 100%, dakle odatle moramo da krenemo. Druga stvar, ukupno je sakupljen komunalni otpad u vrednosti od 2,95 miliona tona. Od toga je 2,3 miliona
sakupljeno i odloženo. Ali, gde je odloženo? Odloženo je 80% tog otpada na deponije, a od toga svega 19% na sanica gde deponije. Ono što je drugi problem, to je da se trenutno reciklira u Srbiji svega nešto preko 15% otpada. A cilj je da se stopa reciklaže poveća do 2025. na 25%, do 2030. na 35%. Ali šta je tu što je ono što je glavni problem? Problem je što standardi i zahtjevi Europske unije kažu da 65% otpada mora da se reciklira, a svega 10% otpada treba da se odlaže na sanitarne deponije. Dakle, ne 80%, nego svega 10% i to na sanitarne i ne 15%, nego 65%. Dakle, ove brojke vam naglašavam čisto da biste shvatili koliko je dalek taj put do zatvaranja ovog poglavlja, odnosno ako vam je lakše koliko je dalek put do trenutka dok bi Srbija mogla da ostvari neke minimalne standarde u oblasti zaštite životne sredine, u oblasti koja je vrlo jedna oblast od opšte važnosti, otpad, dakle ono koja je svim ljudima bliska. Sljedeća oblast, dakle, naravno, treba naglasiti da postoji u Srbiji svega 11 regionalnih deponija, da su dve u procesu izgradnje, da su neki od ranijih planova, dakle, od tih planova iz 2009. godine, predviđali da će da su već do sada trebalo da se napravi više od 25 regionalnih deponija, dakle, kaska se, naravno, i u toj oblasti. Trenutno postoji 164 sanitarne deponije u Srbiji. Zvanični podaci su da je oko 2300 divljih deponija, međutim nezvanični podaci su da ih ima između 3 i 4000 i da su oni najčešće se nalaze u seoskim sredinama. Ali nije problem što nema tih regionalnih deponija, niti što nema sanitarnih deponija, već što najveći gradovi poput Beograda, Novog Sada i Niša nemaju sanitarne deponije. Deponija Vinča nije sanitarna deponija, ne ispunjava uslove da bi bila sanitarna deponija. Imamo onu planinu smeća u blizini Beograda koja zapravo ne ispunjava elementarne uslove da se nazove deponijom. To je ono što su veliki problemi u ovoj oblasti upravljanja otpadom. Sljedeća oblast koja je prva po procentu novca koji je neophodan da se uloži u nju, dakle od onih 10 do 15 milijardi, 1,3 milijarde je neophodna za oblast kvaliteta voda. Dakle, i to je oblast u kojoj se najčešće dodeljuju oni prelazni periodi i u kojoj će ostati vjerovatno čak i u slučaju ovih novih država kandidata, dakle u slučaju Srbije i Crne Gore, dakle zadržat će se da li jedan ili dva prelazna perioda za tu oblast. Kažem, oblast kvaliteta vode je dosta zahtevna, vrlo su visoki standardi, a što se tiče naše države, svega 7,3% otpadnih voda u našoj zemlji ima biološki tretman, a također neki podaci govore da svega 4% vodnih tela, potoka i reka u našoj zemlji može da se kaže da ima dobar status. Dakle, naše vode su apsolutno zagađene otpadnim vodama i otpadnim muljem i zato je ta procena od 1,3 milijarde, dakle desetina od ukupnog iznosa treba da se uloži u regulaciju sistema upravljanja otpadnim vodama. Kada je uopšte ovako reč o politici životne sredine u Srbiji, možemo da kažemo da Srbija ispašta dosta zbog socijalističkog perioda intenzivne industrializacije. I što je ono što je glavni problem? To što je ta politika u Srbiji u velikoj meri reaktivna. Dakle, odgovara se na zagađenje, a treba da bude proaktivna. Dakle, preventivno da se deluje i da bude proaktivna. Takođe, ono što nije karakteristično samo za Srbiju, ali treba naglasiti, jeste da sprovođenje politike zaštite životne sredine je jedna jako skupa politika, odnosno nameće dosta velike troškove. Standardi nisu skupi samo iz pozicije države, već iz pozicije preduzeća, već iz pozicije građana. Dakle, svi moraju da podnesu teret kvalitetne životne sredine i uspostavljanja standarda u toj oblasti. Naravno,
Misli se i na račune koje bi građani trebalo da plaćaju za odlaganje otpada, koji po nekim projekcijama bi trebalo da budu nekoliko puta veće nego što su sada, a naravno i kroz plaćanje ekoloških taksi. Ali kroz jedno univerzalno plaćanje, dakle, da svi građani plaćaju ekološke takse, ne kao do sada da neki plaćaju, a drugi ne plaćaju, da ne postoje nikakve sankcije za one koji ne plaćaju. Dakle, i da se povećaju cene usluga komunalnih i da se bude obaveza da se plaćaju ekološke takse. U državama koje se nalaze na tom, da kažem, u donjem nivou po stepenu primanja, odnosno bruto društvenog proizvoda, gde su neke egzistencijalne pitanja su mnogo važnija od životne sredine, prosto građani nisu oduševljeni tim većim nametima, jako ih je teško ubediti da će od zdrave životne sredine imati, odnosno od tog većeg novca koji će dati za to imati koristi u budućnosti. Takođe, ono što je problematično jeste što evropeizacija same politike zaštite životne sredine omogućava i povećava mogućnost uticaja, odnosno mogućnosti za aktivno delovanje i ekoloških nevladinih organizacija, ali i samih građana. Međutim, kao što sam rekla, to se u praksi nije previše koristilo, osim, postoje izuzeci, tokom prošle godine smo videli da na primjeru ekoloških protesta i peticija potpisanih na tu temu, da je ipak se nešto dešava po pitanju promene ekološke svesti građana. Naravno, kažem, to još uvijek nije dovoljno da se kompletna svest promeni, ali da kažemo da se nešto ipak dešava, da su građani postaju svesni da bi trebalo da učestvuju i sami u tom procesu kreiranja ekoloških propisa, posebno onih koji se odnose na njihovu lokalnu sredinu i na ono što je njima blizu, odnosno blisko. Kažem, ono što takođe problem jeste ti loši administrativni kapaciteti. Oni su važni da bi se prosto primenjivali propisi. Nema ko da ih primenjuje, nema ko da kontroliše ako nemamo inspekciju, ako nemamo pravosudne organe koji bi to sankcionisali. U Srbiji je posebno jak politički uticaj na lokalnom nivou, tako da i to je ono što je jedan od problema zabeleženih na ovom polju. Takođe, mora da se poveća broj inspektora, mora da se poveća broj, kažem, ljudi u pravosuđu koji se bave, koji su obučeni za primjenu ekološkog zakonodavstva i mora da se promeni ekološka svest građana Srbije. Taj nedostatak svesti se manifestuje po broju ovih divljih deponija, između ostalog, po čemu Srbija prednjači u Evropi, ali ono što, ako svedemo na jednu prostu rečenicu, to je nepostojanje participativne kulture, participativne političke kulture, sa čime sam i počela ovu tribinu. Dakle, dok se bude promenio način na koji ljudi budu razmišljali, odnosno da budu svesni da mogu da učestvuju u donošenju propisa sve više, onda će se promeniti i kvalitet te politike, sigurna sam. Naravno da je neophodno i strožije kažnjavanje onih koji ne poštuju propise, jer ukoliko se nedosledno primenjuje sankcionisanje, opet imamo pogrešnu poruku koju šaljemo građanima, budućim generacijama naše države. Ono što je važno jeste da, i pomenula sam da su lokalne samouprave glavne te koje treba da sprovedu evropeiziranu politiku zaštite životne sredine, i neke lokalne samouprave su to i vrlo dobro shvatili već sada, pa je tako opština Čajetina dodatno edukovala svoje kadrove, ojačala kapacitete, infrastrukturu, uradila neka strateška dokumenta za realizaciju primarne selekcije i separacije otpada i kandidovala se za prvu ekoopštinu samim tim u Srbiji. Također, postoje neki drugi primjer i dobrih praksi u stvari, kao na primjer Agilje, gde je uspješno izvedena separacija otpada, zatim Beč je također uspješno izvedena separacija otpada, Subotica koja je primjenila izabrala je prečišćavanje otpadnih voda koje se ispuštaju u Paličko jezero, zatim Užice koje je unapredilo kvalitet vazduha tako što je uvelo subvencije za građane za povećanje energetske efikasnosti. Dakle, to su neki dobri primjeri, nisu ovi jedini, dakle ima ih još, ali nemam vremena da danas govorim o svima.
kako se finansiraju ove dobre prakse? Pa, kao što sam rekla na početku, EU je jedan od financijera, Evropska banka za obnovu i razvoj drugi, ali i neke konkretne države Evropske unije, poput Švedske i Italije, dosta ulažu u ove oblasti, ali naravno i same lokalne samouprave. Šta je ono što može da se uradi nadalje da bismo popravili tu politiku zaštite životne sredine na lokalu konkretno? Dakle, naravno, rekla sam da moramo da pođemo od lokala i šta je ono, koji su to koraci koje možemo da sprovedemo na lokalu? Najpre, treba još više održavati obuku administracija na lokalnom nivou o evropskim propisima iz oblasti zaštite životne sredine. Zatim da se vrši obuka inspektora na lokalnom nivou koji vrše kontrolu primene tih propisa. Pa zatim sudija koji primenjuju ekološko pravo i kažnjavaju one koje ga krše. Pa onda obuke za predstavnike preduzeća koja se bave aktivnostima koje su povezane sa životnom sredinom. Zatim, radionice za građane gde bi se, se predstavilo da je cilj povećanja svesti, da treba što više da učestvuju u konsultacijama prilikom donošenja propisa. Takođe, da se promovišu zelena rešenja za mobilnost na lokalnom nivou više. Za decu u vrtićima organizovati radionice na temu odvajanja đubreta, reciklaže, pravljenja komposta. Takođe i za decu u osnovnim i srednjim školama napraviti neke prigodne radionice. Mislim da odatle treba početi i ako tako krenemo da primenjujemo ovu politiku, onda ćemo doći do toga da nam u jednom trenutku ova politika bude dosta bolja, u boljem stanju nego što je danas i da imamo zdraviju životnu sredinu nego što je mi danas imamo u Srbiji. Ja vam se zahvaljujem na pažnji.